Sveti Nikola je krsna slava Sabora Srpskog jedinstva i želeo bih da u ime gradskog odbora Sabora Srpskog jedinstva u Vranju i u svoje lično ime poželim svim pravoslavnim vernicima, građanima Vranja srećnu slavu, srećnog Svetog Nikolu, da ovu slavu provedu, današnji veliki praznik provedu u međusobnom razumevanju, u miru, zdravlju i ljubavi i očuvanju najsvetlijih delova naše bogate tradicije. Srećan Nikoljdan, srećan praznik, srećna slava.